U Paraćinskom domu zdravlja počela je vakcinacija protiv gripa koja će biti obavljena svakog radnog dana u prostorijama službe za zdravstvenu zaštitu odraslih u toku prepodneva. Za Paraćin je opredeljeno 1850 doza vakcine Vaksigrip. Inače, vakcina je u skladu sa preporukama Svetske zdravstvene organizacije za severnu hemisferu i odlukom Evropske unije za sezonu 2017-2018. U pitanju je trovalentna inaktivisana vakcina i nakon primanja naš organizam stvara antitela, znači odbranu od ove bolesti. Za to je potrebno određeno vreme, to je nekih 2 do 3 nedelje. Sve odrasle osobe mogu primiti ovu vakcinu, a postoje i grupe kojima se posebno ona preporučuje, kaže doktorka Marjanović. Posebno se preporučuje starijim osobama, zatim hroničnim bolesnicima i to pacijentima koji boluju od hroničnih respiratornih bolesti, zatim bolesti kardiovaskularnog sistema, dijabetičarima. Vakcina se preporučuje zdravstvenim radnicima, osobama u ustanovama socijalne zaštite, gerontološkim centrima, onima koji rade u velikim kolektivima, šalterskim radnicima. Dakle, cilj je ne samo podizanje individualnog, nego i kolektivnog imuniteta. Stoje i kontraindikacija. Sve to pacijentima se na vreme saopštava kada dođu kod svog izabranog lekara na pregled, odnosno po nalog za dobijanje vakcine. Kontraindikacije za vakcinu su alergija na jaja, neomicin i sastojke vakcine, kao i sva stanja, pre svega akutne infekcije, praćena povišenom temperaturom, što je inače kontraindikacija za primjenu bilo koje vakcine. I važno je znati da je pravo vreme za vakcinaciju počinje upravo sada, znači to su meseci oktobar, novembar pa i decembar, mada se može dati i kasnije. Kod odraslih vakcina se daje u jednoj dozi, duboko potkožno ili intramuskularno. Potreban je nalog izabranog lekara od koga pacijent dobije sve potrebne informacije vezane za vakcinaciju. Daje se u prostori službe opšte medicine ili službe za zdravstvenu zaštitu odraslih radnim danom u prepodnevnim satima. Obzirom da znamo da je grip jedna sezonska bolest koja ima izrazito epidemijski karakter, jako lako se širi, moguće su i komplikacije, jako je važno da stanovništvo bude vakcinisano u što većem broju. Ova vakcina štiti isključivo od virusa gripa, a ne i od ostalih akutnih respiratornih infekcija, naglašava načelnica službe za zdravstvenu zaštitu odraslih u Paraćinskom domu zdravlja.